Osnovna škola Vuk Karadžić obeležila je 129 godina postojanja i rada. Učenici su nesebično doprineli ovom jubileju postignutim rezultatima na republičkom takmičenju iz matematike gde su osvojili drugo mesto. Na književnoj olimpijadi ekipa škole također je zauzela drugo mesto, dok im je na Arhimedes turniru matematičara pripalo treće mesto. Te iste učenike i nastavnike koji su sa njima radili, vodili smo na nagradni izlet na Divčibare. Utisak učenika i nastavnika da im je tamo bilo lepo i da im je prijalo. Naravno, nastavit ćemo sa tom tradicijom. Večeras imamo svečanu predstavu Popćira i Popspira, koje su učenici dramske sekcije i nastavnica Jovanka Gajić pripremili, obeležavajući time 129 godina matične škole, a inače imamo škole koje su kao izdvojena odeljenja i starije od ove škole. Sljedeće godine, znači 130 ove, 150 u Tabanoviću. Direktor je ponosan i na 60 učenika koji su ostvarili značajne rezultate od opštinskog do republičkog nivoa takmičenja. U narednom periodu nastojeće da rade još bolje i posvećenije kako bi im učenici vratili dobrim uspehom i rezultatom.